Asfaltiranjem četiri glavne ulice završeni su asfaltni radovi u okviru rekonstrukcije centra. U toku je postavljanje stubova za rasvetu na saobraćajnim ostrvima kao i uređenje samih ostrva. Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća nastavili su sa radovima na formiranju novog zelenila. Veći deo posla u ulicama Knez Mihajla i Njegoševo je završen, a u toku je sađenje mladice na levoj strani ulice Cara Dušana. Sledi uređenje kraja Petra I. Karađorđevića, uređenje prostora kod škole i kod doma zdravlja, sađenje ruža na saobraćajnim ostrvima kao i popunjavanje novih žardinjera. U ponedeljak 15. decembra u galeriji Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova održano je svečano otvaranje kolektivne izložbe umetničkog udruženja Nova Pazova povodom 100 godina od Prvog svjetskog rata pod nazivom Tamo daleko. Izložbu je otvorio naš poznati glumac, nekada i naš sugrađanin Slobodan Ćustić, citirajući govor majora Gavrilovića. Izložba je otvorena do kraja godine. Kao uvertiru pred novogodišnje božićne praznike, mališani vrtića Leptirić zajedno sa svojim vaspitačicama organizovali su reviju novogodišnjih kapa. Sve kape izrađene su ručno uz pomoć roditelja koji nose veliki deo zasluga za lep izgled defilea naših mališana. Fudbaleri kluba malog fudbala Nova Pazova pobedili su na domaćem terenu tim Bečeja rezultatom 2:0. Naši fudbaleri iskoristili su poslednju šansu da poprave svoj plasman pred zimsku pauzu, ostvarivši prvu pobedu na domaćem terenu u prvoj fudbal ligi Srbije. Klub malog fudbala Nova Pazova ovom pobedom izjednačio se po broju bodova sa ekipom SAS iz Renjanina, tako da sad ova dva tima dele poziciju 10 i 11. Novopazovački stonoteniseri zabeležili su pobedu na domaćem terenu protiv ekipe Doža Skoronevac rezultatom 4:0 i tako overili drugo mesto na kraju prvog dela sezone druge Vojvođanske lige sa skorom od 9 pobeda i samo 2 poraza. U viši rang takmičenje plasiraće se najbolje dve ekipe lige, a s obzirom na dosadašnji učinak stonoteniski klub Mladost ima dobre šanse za plasman na viši nivo takmičenja. Odbojkaši Mladosti poraženi su gostima od ekipe Futoga rezultatom 3:0 u okviru 10. kola druge lige Sever. Naši odbojkaši tako su završili prvi deo sezone na 8. mestu sa osvojenih 11 bodova, samo 4 boda manje od trećeplasiranog Futoga. Sunce je posle niza tmurnih dana mnogim ulepšalo vikend. Slično vreme će se zadržati do kraja ove nedelje, slaba kiša moguće je samo utorak. I narednih dana dnevne temperature biće iznad decembarskog proseka pa će preći i 10. stepen u plusu.